Obeležavanje dana mesne zajednice Stara Pazova počelo je svečanosti koja je upriličena u Wedding centru Vanila, gde su među brojnim zvanicama svečanosti prisustvovali i gosti iz Slovačke i Poljske. Dan kasnije za delegate iz grada ove dve zemlje upriličen je i zvaničan prijem u zgradi opštine. Među delegatima je bilo i onih kojima nije prvi put da bore u Staropazovačkoj opštini, a tokom susreta nisu krili reči zadovoljstva i hvale za lokalnu samoupravu koju, kako navode, uvek rado dolaze. Nismo ovde prvi put. Ovde su divni ljudi i osjećamo se kao kod svoje kuće. Veoma me obradovao poziv da dođem u Pazovu, a posebno me raduje što svaki novi susret je novo bogatstvo. Prvi put sam u Pazovi i drago mi što sam tu, jer ovaj poziv otvara mogućnost da počnemo saradnju između Pazova i Bratislava. Prvi čovjek opštine Stara Pazova najavio je ovom prilikom i da će se ubrzo pred Skupštinom opštine naći predlog da od sledeće godine Dan Svetog Ilije postane Dan opštine Stara Pazova i ujedno izrazio zadovoljstvo zbog ovakve posete. Razgovarali smo pre svega o saradnji što se tiče sporta i kulture i to je uvek ono što je prvo i što je najlakše, ali kako sam rekao u početku, nama je jako važno da su ovo zemlje članice Evropske unije, da mi kao zemlja koja je na putu ka Evropskoj uniji, da mi kao opština jedna koja je najrazvijenijih u Srbiji moramo da mnoge primere, slobodno mogu reći, pregledamo, vidimo i zaista nam pomognu naši prijatelji, sad već gradonačelnici velikog broja gradova i Slovačke pogotovo. Delegacije iz Poljske i Slovačke borajući u Staroj Pazovi do četvrtka u planu je da posete industrijske zone, pojedine crkvene teritorije opštine kao i sportski centar Fudbalskog saveza Srbije.